Fudbalski klub Omladinac iz Novog Sela ulazi u 75. godinu postojanja. Lepu istoriju kluba pisali su i igrači, ali dosta i lepu istoriju su pisali i ljudi koji su vodili klub. Srba Đorđević, evo, 19 godina predsjednik Fudbalskog kluba Omladinac, pre mjeseci po dana daje ostavku na ovu funkciju. Danas smo se sastali drugi put, drugu skupštinu fudbalskog kluba smo organizovali i pošto je prva bila neuspešna, ja sam dao ostavku, a na današnjoj skupštini smo napravili jedno radno telo koje će u ovom prelaznom periodu od mjesec dana da radi u klubu. U tom telu ću biti i ja kao bivši predsjednik, jer ne želim da se klub posle 75 godina ugasi. Neće zavisiti to mnogo od mene, zavisit će i od ovih drugih ljudi koji su oko mene. Vidjet ćemo da li ćemo moći to da iznesemo. Vrlo teško će biti, za mjesec dana moramo sigurno da napravimo još jednu skupštinu kluba gdje će se izabrati novi predsjednik, jer preti nam gašenje u APR-u ukoliko ne za mjesec dana ne nađemo čoveka koji bi bio predsjednik kluba i popunio to mjesto koje ovom fudbalskom klubu nedostaje. Šta je po tebi najbitnije? Da se, vidim da je predlozi da se članir uvede, da se formira radna grupa, ali šta je još nešto da bi dodao? Šta bi još bitno po tebi? Pa najbitnije je radno telo koje treba sad, evo, baš je upis ovih novih članova radnog tela koje će raditi naporno ovih mjesec dana i koje bi trebalo da odradi ono što je trebalo da radi skupština koju mi ne možemo da sazovemo, gdje su stvarno neozbiljni ljudi koji su bili članovi skupštine kluba Omladinac, koji ja mislim da nas i čak i bojkotuju, ne znam zbog čega, ali vidim da ih nema i zbog toga je ovo radno telo koje je danas osnovano neko prelazno rješenje za funkcionisanje kluba i pripremu skupštine u narednih mjesec dana koje će da bude. Potpredsjednik Fudbalskog kluba Omladinac iz Novog Sela, Nikola Negović. Nikola, šta je bitno kada je ova skupština u pitanju, koji su sljedeći koraci? Sljedeći koraci, mi smo na ovoj skupštini formirali radnu grupu, radno telo koje će da zaseda i da vodi klub u sljedećih nekih 30 do 40 dana. Posle toga će da se oformi još jedna skupština gdje ćemo izabrati predsjednika kluba uz pomoć, da kažemo, i opštinske vlasti i nadamo se privrednika iz Novog Sela. Tako da ova skupština je delimično uspjela. Pojavilo se 30-ak ljudi koji su, vodila se neka polemika, nije bilo konkretnog predloga za predsjednika kluba, ali se nadamo već na sljedećoj da će da oformimo, da kažemo, pravu upravu kluba i da izaberemo novog predsjednika. Gospodin Srba će ostati u upravi kluba i kao glavni sponzor i kao član uprave. Klub nastavlja da postoji i nadamo se sljedeće godine slavimo 75 godina postojanja kluba sa nekim od naših prvoligaša, nadamo se Partizanom ili Zvezdom, zaista, uz neku revijalnu utakmicu.